Od početka uvođenja vanrednog stanja na teritoriji grada Požarevca i u opštinama Braničevskog okruga, sumirajući prethodni period, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su sproveli sledeće postupke. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu uhapsili su DJ 66 iz okoline Malog Crnića zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo izazivanje panike i nereda. 17. marta 2020. godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Velikom Gradištu su po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva podneli krivičnu prijavu protiv 30-godišnje sugrađanke zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. 19. marta 2020. godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu su po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva podneli krivičnu prijavu protiv dve osobe iz Kostolca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. 19. marta takođe pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu su po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva podneli krivičnu prijavu protiv 64-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. 20. marta pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Petrovcu na Mlavi su po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva podneli krivičnu prijavu protiv 50-godišnje sugrađanke zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. U Velikom Gradištu uhapsili su istog tog datuma AS 1998. godište iz okoline Velikog Gradišta zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivična dela nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije i krađa u pokušaju. U Petrovcu na Mlavi uhapsili su PM 1976 iz ovog mesta, dok će protiv 26-godišnjeg muškarca biti podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. U Požarevcu uhapšen je MP 1999. godište, dok će protiv 49-godišnjeg muškarca biti podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. 20. marta 2020. godine takođe u Požarevcu uhapšeni su JM iz Požarevca 1990. godine, dok je protiv 45-godišnjeg muškarca podneta krivična prijava zbog postojanja osnove sumnje da su učinili krivično delo nepostupanja po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. 21. marta 2020. godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Petrovcu na Mlavi su po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva podneli krivičnu prijavu protiv 35-godišnjeg sugrađanina zbog postojanja osnove sumnje da je izvršio krivično delo nepostupanja po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. 21. marta 2020. godine u Požarevcu po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva podneli su krivičnu prijavu protiv 24-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. Policija osumnjičenog zatekla na ulici u vreme zabrane kretanja na javnim mestima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu tokom prethodne noći zatekli su i dvojicu muškaraca starosti 41 i 29 godina na teritoriji Požarevca i Kučeva za vreme zabrane kretanja na javnom mestu. Sudija za prekršajni postupak izrekao im je novčane kazne koje su preinačene u zatvorski u trajanju od 15 do 20 dana. 23. marta 2020. godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Petrovcu na Mlavi po nalogu nadležnog tužilaštva podneli su krivičnu prijavu protiv 32-godišnjeg muškarca iz okoline ovog mesta zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nasilja u porodici i ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Požarevcu uhapsili su IN 1973 iz Požarevca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. 25. marta 2020. godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu po nalogu nadležnog tužilaštva podneli su krivičnu prijavu protiv mladića i devojke starosti 24 i 22 godine iz okoline Požarevca zbog postojanja osnova sumnje da su učinili krivično delo krađa u pokušaju.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu podneli su prekršajnu prijavu protiv 35-godišnjeg muškarca iz okoline Beograda, kog su zatekli na ulici bez ikakvog dokumenta za vreme zabrane kretanja na javnom mestu. 27. marta 2020. godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Velikom Gradištu uhapsili su SS 1970. iz ovog mesta zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo u pokušaju. On se sumnjiči da je u porodičnoj kući u Velikom Gradištu posle kraće rasprave nožem zadao više uboda 41-godišnjem muškarcu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu. 31. marta 2020. godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Golupcu uhapsili su MR 2000 iz okoline ovog mesta i rumunskog državljanina AI 1956. zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela krađa i teška krađa.